No, se non lo va, ve? Imao sam nameru da malo pričam, mi je da se družimo i nadam se da ćete biti. Nenad Vranjevac, predsjednik Skupštine gradske opštine. I milionike anegdote iz pozorišnog života Zemuna su. Pozorišni život Zemuna u 19. veku, ako prkošna. Siti šta za to narodnje čeka? Ovaj, sležeći ramena, promuna, kad niti za sebe kupim, niti ja bacam pogled u tanjir da vidim koliko... Idemo po redu, da, hronološte, to je moderno pozorište, u Zemuna, a to je Taurunu. Je pozorište, naš poznati teatrolog, tvrdnju da je Grada, a pozorište u Forumu ili u jako velikoj, u svom zajedničkom delu, antički teatar, antičkom Taurunumu, bilo, mislim, izdata, 2009 u Gajevoj u Božanski par. Hemske istorije ženama je bilo kod starca jesti. Već negde u 4. veku se stvarale tokom trajanja Rimskog carstva. Sad ja vama da ne objašnjam šta su bakanali, one su imale potpuno